počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa šeficom Odeljenja za istraživanje obrazovnih sistema Švajcarskog ekonomskog instituta, doktorkom Ursulom Reynolds, sa kojom je razgovarao o dosadašnjoj primjeni dualnog obrazovanja u Srbiji. Tema razgovora bila je implementacija master plana za sprovođenje kvalitetnog procesa reforme, koji je izradio tim predvođen doktorkom Reynolds sa saradnicima Ministarstva prosvete i Privredne komore Srbije. Predsjednik je zahvalio doktorki Ursuli Reynolds i vladi Švajcarske na kontinuiranoj podršci i pomoći tokom procesa uvođenja dualnog obrazovanja, istakavši da je ovo jedna od najvažnijih reformi obrazovnog sistema koju smo sproveli u posljednjih nekoliko decenija. Na sastanku koordinacionog tela za suzbijanje sive ekonomije danas je dogovoren konačan koncept akcionog plana za suzbijanje sive ekonomije, koji bi trebalo da bude usvojen na sednici vlade Srbije, a nakon čega će početi njegova primjena. Sagovornici su se saglasili da će akcioni plan da doprinese boljem privrednom i poslovnom ambijentu, kao i boljem položaju radnika, s obzirom na to da siva ekonomija i dalje ima veliki udeo u bruto društvenom proizvodu, saopštilo je Ministarstvo financija. U okviru Svetskog dana šuma, javno komunalno preduzeće Zelenilo i Poljoprivredni fakultet obeležili su 45 godina od osnivanja smera hortikultura i pejzažne arhitekture na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu. Tim povodom održali su stručni savjetodavni skup inovacije u hortikulturi i pejzažnoj arhitekturi. Skup je otvorio pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dr. Vuk Radojević. On je podsjetio da je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu kroz budžetski fond za šume u protekle 3 godine uložio preko 600 miliona dinara za unapređenje ove oblasti. Govoreći o pošumljenosti u našoj pokrajini, on je istakao da je to prema raspoloživim podacima oko 145.000 hektara pod šumama ili nepunih 7%. Dr. Radojević je zato naglasio da će sekretarijat i dalje posebno stimulisati pošumljavanje i prema lokalnim samoupravama, kao i javnim preduzećima koja imaju ingerencije u ovom poslu. Programi rada i finansijski planovi Narodne biblioteke, Centra za kulturu, Crvenog krsta i turističke organizacije opštine Stara Pazova, također predškolskih ustanova Poletarac i Radost, finansijski izveštaj i mesnih zajednica Nova Pazova i Stari Banovci, samo su neke od tema koje će biti na dnevnom redu 37. sednice Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici će također razmatrati predlog statuta opštine, kao i odluku o budžetu opštine za ovu godinu, a pred njima će se naći i plan detaljne regulacije centralne radne zone, odluka o naknadama za korišćenje javnih površina i odluka o poveravanju na upravljanje kompleksa bazena. Sednica je sazvana za petak sa početkom u 10 časova. Danas se obeležava Svetski dan poezije, ustanovljen pre tačno 20 godina, s ciljem da se promoviše čitanje, pisanje, objavljivanje i poezija u školstvu. Da su staropazovački gimnazijaci nadareni za pisanje poezije, ali i za kazivanje stihova, potvrda je javni čas srpskog jezika i književnosti održan u holu škole, na kojem su se predstavili recitatori kazivajući svoje i stihove svojih vršnjaka i poznatih srpskih i svetskih pesnika, a ujedno uz lepu reč dočekali prvi prolećni dan. Negovanje poezije na ovaj način organizuje se drugu godinu zaredom, a da doživljaj bude potpun, nije izostao ni zvuk gitare kojim je otvoren javni čas. Samo ove godine smotra recitatora u ovom delu Srema okupila je oko 120 učesnika, što govori u prilog tome da je poezija itekako aktuelna među staropazovčanima, a najmlađa pesnikinja u ovoj opštini, koja je nedavno objavila svoju zbirku pesama, ima svega 10 godina. Iz elektrodistribucije je obaveštenje da će zbog elektromontažnih radova planiranih za petak 22. marta u Golubincima u periodu od 9 do 13 časova celo selo biti bez struje. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sutra sunčano i toplije, samo ujutru po kotlinama kratkotrajna magla, vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 0 do 5, a najviša do 15 stepeni. A prognozom vremena završavamo vesti. Vama hvala na pažnji.